Asfaltiran je put u dužini od preko 1 kilometra i u naselju Osoje. Gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac, koji je danas sa saradnicima obišao gradilište, kaže da će se na stvaranju što boljih uslova raditi podjednako u svim delovima grada. Vredni radnici usijane mašine i vreo asfalt obradovali su meštane Osoja, ulice koja je dobila prvi put asfalt. Problemi ovih meštana su bili veliki, posebno kada padne kiša i krene bujica. Dešavalo se da moraju sa sobom da nose duplu obuću jer se stvaralo veliko blato. Ovo je sada, kako kažu, pravi život. Ne možemo još da verujemo da je ovo došlo, znači fenomenalno. Zahvalni smo, hvala Allahu što smo dočekali ovaj. Neverovatno značajno, evo vidite sami, znači prva džuma namaz, imamo asfalt, hvala Allahu, krasno me, presrećni smo, nemam reči. Značajno, mnogo, ima mnogo dece, idu u školu, tako da sad im je rahat. Dugo gazio blato i svašta nešto, sad hvala Allahu, eto dočekao sam i to da imamo asfalt. Mnogo znači nama, našoj deci, normalno budućim pokoljenjima. Zahvalni smo svima koji je učestvovao da nam pomogne da se to odradi. Danas prva džuma je obavljena ovde i došli ste asfaltom. Jeste, hvala vi. Stižemo brzo i rahat. Žitelji ovog dela grada su svoju radost podelili sa predstavnicima grada koji su danas obišli tek asfaltiranu ulicu. Gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac kaže da se ovakvi slični projekti realizuju na teritoriji celog grada, a plan realizacije infrastrukturnih projekata obuhvata ceo grad i mnogo kapitalnih investicija. Rekli smo da će Novi Pazar biti sigurno jedno najveće gradilišta u zemlji. Ove godine očekujemo početak i nastavak investicije u vrednosti 160 miliona eura. To su niz kapitalni objekata koji puno znače za grad Novi Pazar, a ovo su projekti koji znače puno asfaltiranje ulica kako u gradskom delu Novog Pazara, tako i u perifernim. Ovdje imamo, evo ovdje na periferiji, u Osoji asfaltiranje puta. Cilj nam je da naši sugrađani imaju podjednake što bolje uslove za život, kako oni u centru grada, tako oni na periferiji, u prigradskim naseljima, tako na selu. Grad Novi Pazar će nastaviti sigurno ovim intenzitetom da uradimo što više ulica, što rešimo što više komunalnih problema, sve u cilju stvaranja što bolje uslova za život naših sugrađana. Put u naselju Osoje koji je danas asfaltiran dug je preko 1 kilometra i rađen je u nekoliko faza. Ovi dana se za asfalt priprema nekoliko ulica, u naselju Pobrđe do Džamije, u Semenjači iznad Kasarne, u Varevskoj, Požeženi, Požegi, na Hadžetu, u kraku ulice Narodnog fronta, kraku ulice Ruđera Boškovića, Branislava Bakračevića, Emina Hadžovića. Radovi se odvijaju na obilaznici, a intenzivno se odvijaju i radovi na rekonstrukciji puta do Sopoćana i Novi Pazar-Tutin.